Muž i žena u braku toliko postaju jedno, i ne mislim tu da postaju jedno samo u fizičkom smislu, nego mislim i u psihičkom, i u emocionalnom, i u društvenom, i u duhovno-duševnom smislu. Tako se ne može rastaviti ni muža od žene. Toliko su muž i žena savršeno jedno. Predragi, došli ste u crkveni dom da pred služiteljem crkve i pred zajednicom Gospodin zapečati svetim pečatom vašu želju da sklopite ženitbu. Zato vas pred crkvom pitam o vašoj namisli. Ivana i Dragane, jeste li ovamo došli bez prisile da slobodno i posve svjesno sklopite ženitbu? Jesam. Jeste li spremni u braku za cijeloga života jedno drugo ljubiti i poštovati? Jesam. Jesam. Jeste li spremni s ljubavlju od Boga primiti djecu i odgajati ih po zakonu Krista i njegove crkve? Jesam. Jesam. Kad ste dakle naumili sklopiti sveti ženidbeni savez, pružite jedno drugom u desnu ruku, te pred Bogom i pred njegovom crkvom izrazite svoju privolu. Ja, Dragan, uzimam tebe, Ivana, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost i dobru izlu. U zdravlju i bolesti da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Ja, Ivana, uzimam tebe, Dragane, za svoga supruga i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Ivana, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Dragane, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.